Epidemiološka situacija u Nišu se polako popravlja, sve manje pozitivnih sugrađana, ali to ne znači da je vreme za opuštanje, istakao je direktor Niškog doma zdravlja dr. Milorad Jerkan. Za vreme prvomajskih i uskršnjih praznika, COVID ambulante Duvanište i Čair, kao i centralni objekat doma zdravlja Niš, radit će uobičajeno. Za vakcinaciju će građanima Niša u toku praznika biti dostupne samo ekipe u centralnom objektu. Iz tog razloga smo i odlučili da sve naše sugrađane i za vreme praznika i vakcinišemo i da ih pratimo njihovo zdravstveno stanje, pa ih molim da dođu, da se vakcinišu, iako nisu preko e-uprave pozvani. Znači imamo sve vrste vakcina i to u velikom broju imamo vakcina. Nema ni jedna vakcina koju nemamo. Imamo Sputnik u velikom broju, imamo Sputnik u velikom broju, Pfizer u velikom broju, AstraZeneca u velikom broju. Znači apsolutno možemo apsolutno da damo i 30.000 vakcina za 4 dana. Imamo ih. Jerkan apeluje na sve Nišlije da se odazovu pozivu na vakcinaciju. Pre svega je imperativ da se odazove populacije između 20. i 35. godine starosti, jer je manje od 25% ove populacije do sada primilo vakcinu, dodaje Jerkan. U vreme praznika nastavit će se i vakcinacija na seoskom području. Mi ćemo obilaziti, preko 40 sela ćemo obići, vakcinisati, revakcinisati i preko vas molim i sve mlade koji žele i na seoskom području, ako su došli kod svojih kući, da se vakcinišu, da prihvate to, jer je to jedini lek u ovom trenutku za sve nas da izađemo što pre iz ove stvarno teške pandemije. Centralni objekat Doma zdravlja sa službama za zdravstvenu zaštitu dece i odraslih će u vreme praznika raditi od 7 do 20 sati, kao i vakcinalni punktovi na ulazu broj 5. COVID ambulante bit će dostupne pacijentima svakog dana od 8 do 20 časova. PCR testirana će se zbog rasporeda rada Instituta za javno zdravlje raditi samo 1. i 3. maja.